Fudbaleri Radnika i Zvijezde 09 odigrali su nerješeno 1-1 u utakmici 27. kola Premier lige BiH. Ovo je za tim iz Etnosela Stanišić bio izuzetno važan bod. Šef stručnog štaba Radnika Mladen Žižović ističe da je za njegovu ekipu najbitnije da je nastavila seriju mečeva bez prolećnog poraza, te tako zadržala realne šanse za izlazak na evropsku scenu. Zaista sam ponosan što treniram ovu grupu igrača, jer moju ideju pokušavaju da sprovedu na djelo, to većim mjerom u ovoj sezoni uspijevamo. Dobro je što smo nastavili pozitivan niz, nismo izgubili, ali kažem vam, moramo prelomiti u jednom momentu da dobijemo utakmicu, da se potpuno uključimo u ove ekipe gore koje su pri vrhu. Nadam se da ova ekipa ima i snage i znanja, u to sam ubjeđen. Međutim, evo sad je malo zgusnut raspored, imamo opet nekih problema, ali stisnut ćemo zube i drago mi je da su ovi mladi momci koji su danas igrali, pokazali svoj talenat i nadam se da će u budućnosti, ako budu ovako trenirali, radili, dobiti sve veće prilike. I još jednom čestitam ekipi Zvijezde, oni su zaslužili ovaj bod svojim zalaganjem, naravno, i na korektnoj utakmici, iako i prošla utakmica je bila korektna, i ova je bila korektna i ne vidim nijedan razlog da Radnik ne igra korektne utakmice sa bilo kim u ligi. Gosti su imali vođstvo od 41. minuta kada je za 0-1 pogodio Čulom. Na 1-1 i u 47. minuti poravnao Bradonjić, a prema riječima novog trenera fudbalskog kluba Zvijezde 09 Milinka Bošnjakovića, u subotu je u ovoj utakmici ipak pobjedio grad Bijeljina. Bod je dobar, ali nama bod u konačnici, bod po bod ne znači ništa. Mi moramo krenuti pobjeđivati. Mi smo danas imali sve uslove od suđenja i pohvalio bi sudijsku trojku do korektnog domaćina. Imali smo sve uslove da pokažemo ono što znamo. Mi se borimo, mi smo mali klub, mi ćemo u svaku utakmicu ući angažovano i borbeno. Ne bi poželio nijednom treneru da dođe u ovakvoj staciji kao ja, da ne pozna ekipu, ne fizički, ne taktički, ne pojedinačno. Vrlo je nezgodno kad ne poznaš ekipu u mentalnom smislu. Koliko ko želi, koliko ko može i koliko ko hoće da ide glavu na kopačku, da njegov klub ostane u ligi. Mi se polako poznajemo. Danas sam vidio kod svoje ekipe taj još jedan detalj da hoće i da želi. I to me strašno raduje. Ekipa ako neće, džaba mi treneri možemo se na glavu bacati. Čestitam i hvala domaćinu na korektnosti. Želim im puno sreće u nastavku prvenstva. Radniku je ovo bio četvrti uzastopni remi. On ga je ostavio na 6. mjestu sa 36 bodova, dok je Zvijezda 09 i dalje 10. sa 28.